Pristup pijaćoj vodi osnovno je ljudsko pravo na koje su u ulici Drage Jovanovića u Vojki pojedine porodice čekale 20 godina. Nismo imali, stvarno smo išli, peške smo išli po vodu vam. Nismo imali vodu, sad imamo ekstra vodu. Projekat priključenja 18 porodica na vodovodnu mrežu u Vojki predstavljen je prilikom obilaska predstavnika, učesnika projekta, smanjenje dodatne ranjivosti Roma i drugih marginalizovanih grupa u 18 jedinica lokalne samouprave. Sprovodi se u okviru programa Nemačke razvojne saradnje inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji realizuje Nemačko društvo za internacionalnu saradnju GIZ u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, a saradnja sa lokalnom samoupravom je doprinela tome. Način na koji danas obeležavamo ostvarenje ljudskog prava na vodu u domaćinstvima u kojima žive Romi je način koji je dobar primer za celu Srbiju, ako ne i za Evropu. Ilustracija rečenice: kad se dobri ljudi slože, onda sve može. Zahvaljujem se svima koji su učestvovali u ovom projektu. Naravno, mi ćemo ceo projekat, kako god ima, još dobilo je 18 porodica priključke vode i još 8 je u planu, ali ono što ostane, i ako nešto ostane, a sigurno da hoće, mi ćemo to sve završiti kao lokalna samouprava, zato što je osnovno pravo svih ljudi da imaju vodu pijaću, pogotovo sad kad se radi nova vodovodna mreža i da će to biti zaista i visoki kvalitet. GIZ aktivno učestvuje u projektima pomoći Romima, a u narednom periodu još 8 porodica u Vojki treba da dobije vodu. Cilj Nemačke razvojne podrške jeste da se pruži podrška Republici Srbiji u procesu evropskih integracija. Za manje od 6 meseci uspeli smo da realizujemo ne samo kratkoročna rešenja, već i ona dugoročno održiva koja su prilagođena upravo ovim zajednicama. Kao što smo mogli da vidimo, mogućen je pristup, odnosno priključenje vodovodnoj mreži sa čistom pijaćom vodom. Projekat sprovodi Generalni sekretarijat Vlade Republike Srbije kao pravni zastupnik tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva, a partneri na realizaciji projekta su udruženja Centar za interaktivnu pedagogiju i Ekumenska humanitarna organizacija. Bitna je i međusektorska saradnja, a opština Stara Pazova je dobar prijem podrške i inkluziji Roma. Opština Stara Pazova, osim Vojke u naselju, možda ima pojedinačni pripadnici u drugim selima, kako i opština Stara Pazova koja nema vodu, ali su u 90% slučajeva infrastrukturno sređeni, što jeste jedan od najpozitivnijih primjera kada je u pitanju, ja ću se udevezati onim čime se bavim, autonomna pokrajina Vojvodina. Na ovaj način smo sredstvima GIZ-a su bili plaćeni priključci za vodu, s druge strane sredstvima opštinske uprave i pokrajinske vlade su finansirani od priključka za vodu do točećeg mesta. Ono što je izuzetno važno da bi se osetila i odgovornost zajednice jeste da su oni sami učestvovali u iskopavanju šahta. U razgovoru se čulo da se nadaju daljoj saradnji sa GIZ-om, te da će se njihova sredstva ulagati u ljudska prava kako bi elementarni kvalitet života svih bio bolji. Predstavljanje projekta je deo aktivnosti povodom obeležavanja Međunarodnog dana Roma.